Tu bi prvi korak, kako ja vidim, možda trebao biti moratorijum na male hidrocentrale, a onda se ići u proces trajne zabrane izgradnje malih hidrocentrala. To je nešto što se recimo evo sada dešava u Bosni i Hercegovini, tačnije u dijelu federacije. Oni su, njihova vlada je prihvatila deklaraciju o zaštiti rijeka Zapadnog Balkana, koja podrazumijeva da je sada na njihovim zakonodavnim organima, to jest na Skupštini Federacije Bosne i Hercegovine, da izmijeni zakonodavstvo i omogući u stvari da analizira sve to što je negativno i da omogući trajnu zabranu izgradnje malih hidrocentrala. Također u nekim drugim državama Evrope u zadnje vrijeme je bilo dosta pravnih poteza koji vode ka prestanku izgradnje malih hidrocentrala. Recimo u Slovačkoj nedavno sam pročitala da je Vrhovni sud potvrdio odluku nekog nižeg suda, okružnog čini mi se tako da ga zovu, da mala hidroelektrana u određenom konkretnom projektu koja se realizovala nije od javnog interesa, jer je interes životne sredine u tom slučaju bio iznad interesa investitora i to je definitivno fakat. I čak mnogi smatraju da će ta presuda donijeti velike promjene kada su u pitanju izgradnja malih hidroelektrana u Evropi, jer javni interes prilikom izgradnje svakog objekta mora biti iznad interesa investitora.